Zaista Allah stalno nad vama bdi. Sva slava i zahvala pripada uzvišenom stvoritelju, milostivom, samilostom, gospodaru sudnjeg dana, gospodaru dženneti i džehennema, onome koji je čovjeka stvorio i sazdao najljepšem obliku, Allahu dželešanuhu. Neka mu je neizmjerna hvala na svim blagodatima kojima nas je obasuo, a posebno na blagodatima i imana, i slava, i na uputama Kur'ana častom. Neka se levati selam na najbolje stvorenje koje je koračalo zemljom, slavi kod maslupa, onoga koji je uvijek govorio istinu, Allahovog i našeg miljenika, Ebul Qasima Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam,
njegovu časnu porodicu, ashabe i na sve nas koji ga slijedimo do sudnjeg dana. Amin. Ja alamin. Poštovani džemate, danas ćemo ako Bog da govoriti o bratstvu islamu i ko su to istinski zaštitnici muslimana danas u svijetu. Tema je veoma aktuelna u ovom našem vremenu u kojem je mnogo obespravljenih muslimana, a posebno iskrenih vjernika koji se trude što bolje i dosljednije živjeti svoju vjeru. Palestina, Sirija, Irak i Burma i dalje krvave i iz njih se čuju vapaji muslimana za pomoć. Ali kako će te vapaje čuti uspavani ummet i takozvani civilizirani svijet koji stoljećima primenjuje duple aršine i kojem je pravda na internacionalnom nivou samo deklarativna. Braći i sestre, u ovom mubarek danu, danu džume, sjećajmo se u našim domama sve naše obespravljene braće i sestara i neka su nam oni i njihovo teško stanje svakodnevno na umu. A posebno danas učimo dovu i sjetimo se Turske. Uzvišeni gospodar Allah Dželešanuhu zabranjuje vjernicima da sebi mimo mu'mina za zaštitnike uzimaju nevjernike. Tako stoji u suri An-Nisa u ajetu kojem Allah Dželešanuhu kaže: يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَتَّخِذُوا الْكَافِرِينَ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ أَتُرِيدُونَ أَنْ تَجْعَلُوا لِلَّهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا مُبِينًا. O vi koji vjerujete, ne uzimajte sebi za zaštitnike nevjernike mimo vjernika. Zar hoćete da Allahu pružite očigledan dokaz protiv sebe? Oni koji tako postupe, oglušili su se o Allahu subhanahu wa ta'ala zavel i posvjedočili su slabost svoga imana. U 28. ajetu sure Ali Imran uzvišeni Allah Dželešanuhu kaže: La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ إِلَّا أَنْ تَتَّقُوا مِنْهُمْ تُقَاةً وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ. Neka vjernici ne uzimaju za zaštitnike nevjernike kada ima vjernika. Onoga ko to čini, Allah neće štititi. To učinite jedino da biste se od njih sačuvali. Allah vas lično podsjeća i Allahu je povratak. Prema tome, oni koji žele da ostanu bez Allahove Dželešanuhu zaštite, neka sebi za zaštitnike uzimaju nevjernike mimo vjernika i neka nakon toga očekuju razna poniženja. Uzvišeni Allah Dželešanuhu u 8. ajetu sure Al-Mumtehine preporučuje dobročinstvo i pravednost prema nemuslimanima koji ne iskazuju otvoreno neprijateljstvo prema vjernicima. Dakle, Allah Dželešanuhu nam preporučuje dobročinstvo i pravednost prema nemuslimanima koji se ne bore protiv islama i koji imaju respekta i poštovanje prema islamu. Uzvišeni Allah Dželešanuhu kaže: La yanhaakumu Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabaghuhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah vam ne zabranjuje da činite dobro i da budete pravedni prema onima koji ne ratuju protiv vas zbog vjere vaše
i koji vas iz zavičaja vašeg ne izgone. Allah zaista voli one koji su pravedni. Citirani ajet je objavljen u povodu Esme, kćerke Ebu Bekra es-Sidika radijallahu anhu, kada joj je u Medinu došla majka Katila bint Abdul Aziz sa poklonima, a u to vrijeme je bila mnogoboškinja. Esma radijallahu anhu je kazala: neću od tebe primiti poklone, niti ćeš mi ući u kuću dok ne upitam poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon što ga je pitala, objavljen je ovaj ajet, ovaj koji smo prije citirali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je nakon toga naredio da dozvoli majki ulazak u kuću, da od nje primi poklone i da je lijepo ugosti. I ovaj hadis bileži Buharija. Uzvišeni Allah dželešanuhu u 55. i 56. ajetu sure Al-Maide govori ko su zaštitnici ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže: innama waliyukumullahu alladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu وَالَّذِينَ آمَنُوا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. Zaista su vaši zaštitnici samo Allah, njegov poslanik i vjernici, koji obavljaju namaz, daju zekat i njemu Allahu namaz čine. Onaj ko za zaštitnika uzme Allaha, njegova poslanika i vjernike, pa Allahova skupina će svakako pobijediti. Uvažena braći i sestre, dobro prostudirajmo citirane ajete i stalno ih imajmo na umu u našim životima i međusobnom ophođenju. Znajmo da su zaštitnici vjernika pod broj jedan uzvišeni Allah dželešanuhu, stvoritelj svega, njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je poslan kao milost svim svjetovima i koji će se na sudnjem danu zauzimati za svoj ummet, i na kraju ko su zaštitnici vjernika, iskreni vjernici. Dakle, musliman je muslimanu brat i musliman muslimanu treba stati u zaštitu. Zato u svakoj situaciji znajmo gdje možemo tražiti i odakle možemo očekivati pravu pomoć i zaštitu. Ne zavaravajmo se da nam sigurna pomoć može doći na neku drugu stranu, odnosno sa neke druge strane, a da u tome nema interesa te druge strane, koja kroz pruženje te pomoći na prvom mjestu ima usporenje svojih ličnih interesa. Na svakom muslimanu i muslimanci je da se na prvom mjestu oslone na Allaha dželešanu, da ulože maksimum napora kao pojedinci, da se oslone na užu i širu zajednicu muslimana i da budu svjesni da će nakon toga sigurno doći otvorena Allahova azza ve džalla pomoć, jer Allah subhanahu wa ta'ala neće ostaviti svoje iskrene robove. Kada god dođemo u neku tešku situaciju, zapitajmo se, braći i sestre, šta je razlog tome i jesmo li to zaslužili svojim grijesima ili grijesima drugih muslimana, jer Allah dželešanuhu ne čini nasilje svojim iskrenim robovima ili nam to daje iskušenje. Kada bi se, braći i sestre, muslimani prestali prepirati i međusobno ratovati, te kada bi se međusobno pomagali i osjećali istinskom braćom, stanje ummeta pa i čovječanstva bi bilo mnogo bolje. Zato se svaki musliman i muslimanka moraju popravljati u svakom pogledu i prelaziti preko međusobnih nesporazuma, jer ništa dunjalučko nije vrijedno toga da jedni od drugih glave okrećemo i iskazujemo netrpeljivost i neprijateljstvo. Netrpeljivost i neprijateljstvo. Naše međusobne nesporazume i neprijateljstva
koji ste neprijatelji Allahove azze ve dželle vjere i od časnih pripadnika umeta pretvaraju nas u ponižene i slabe pojedince i narode koje od istih traže i očekuju milost. Iman uzvišnog Allaha Đalešanuhu i bratstvo među muslimanima su bila dva najznačajnija faktora u konstruisanju prve islamske zajednice, odnosno države u Medini. Bratimljenje između Ensarija i Muhađira je bilo najbolji praktičan primjer umetu na putu življenja Islama. To je lekcija koju stalno iznova treba ponavljati svaki musliman i pretvarati je u djelo. A jesmo li mi, braće i sestre, spremni na to i znamo li čitati i izučavati historiju Islama? Znamo li čitati historiju muslimana Endelusa, koji nisu uništeni jednim naletom, već je njihovo umiranje trajalo decenijama? Zar i naše stanje u posljednjih 130 godina nije slično njihovom stanju? I zar i mi ne umiremo i ne nestajemo na sličan način? Postavlja se pitanje kada ćemo nadići sve te naše lične slabosti? Odgovor je onda kada nam vjera bude sistemom života i kada nam Allah Dželešanuhu, njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ulaganje truda i imetaka na njegovu putu u najširem obliku riječi budu draži od svega što je danas mnogima od nas priraslo srcima i sa čime se budemo i sa čime se budimo i liježemo i u čemu maštamo. Neprijatelji Islama i muslimana vrebaju najbolju priliku za ostvarenje svojih ciljeva. Ono što se nije ostvarilo vojnim putem, pokušava se riješiti političkim, a pogotovo ekonomskim metodama, pa je dodatna obaveza muslimana da budu mobilni i u svakom polju. Zato, braći i sestre, ne zaboravimo ko smo i šta smo. Budimo istinska braća i međusobno se pomažimo i stajemo jedni drugima u zaštitu. Nemojmo biti nepravedni prema bilo kojem čovjeku i nikome nemojmo činiti nasilje. Molim uzvišenog Allaha Đalešanuhu da nas učvrsti na putu Islama, da nam pomogne da sačuvamo svjetlo Islama, da pomogne našoj braći u Palestini, Siriji, Iraku, Burmi, a posebno ovih dana našoj braći u Turskoj. Molim uzvišnog Allaha Đalešanuhu da čitav islamski umet i sve nas sačuva od iskušenja koja ne možemo podnijeti. Molim uzvišnog Allaha Đalešanuhu da ujedini naše safove. Molim uzvišnog Allaha Đalešanuhu da sjedini naša srca. Molim Allaha Đalešanuhu da nam oprosti grijehe, da nam se smiluje i da nas inša Allah svi u zajednički sastavi u džennetu. Amin, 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 ya rabbal alamin. Ela in ahsana kelamu ablagha al-nizam, kelamu Allahi al-malik al-aziz al-allam, kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi nazm al-kalam. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله حمدا كاملا والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.